Audio Jungle. Proteklog vikenda odigrana su dva derbija koja mogu izdvojiti. Prvi je bio na Tušnju, na stadionu u Tuzli, gdje je Tuzla City porazila Sarajevo rezultatom 2:1 i tako ostala usamljena na vrhu ljestvice Premier Lige Bosne i Hercegovine. Drugi je derbi, onaj večiti derbi, meč između Partizana i Crvene Zvezde. Partizan je pregazio Zvezdu ku fap žab, ili bolje rečeno kao parni valjak tank. Šta kako to izgleda? Pa evo ovako. Grobarski trash romantizam. To je jedna od najboljih, ako ne i najbolja stranca, navijačka stranca na Balkanu. Ja imam dva druga u svom gradu, dva Dejana. Jedan navija za Partizan, drugi za Crvenu Zvezdu. Ovaj drugi je musliman, ali voli Zvezdu više nek pare. Jer ga Dejo, nemoj se ljutiti, kad i vi pobjedite napravit ćemo nešto i za vas. I evo sada greške Crvene Zvezde, da vidimo. I evo još jednom pogreška, evo prilike za Sumu da šutira i pogađa Suma. Pogađa Suma, kakav gol ovog Gvinejca, Sejduba Suma, Sejdefu majka Budeša, Sejduba Suma postiže fantastičan pogodak i da vidimo tamo varnice neke, nešto golman Crvene Zvezde se ljuti kao da nije smio Suma tako da poteže, ne smiješ jako Suma, sljedeći put malo blaži budi. I sjajna akcija Partizana, još jedan put Brežančić je kod lopte, centar šut, prilika i 2:0! 2:0 za Partizan, kakva predstava crno-belih! Kakva predstava crno-belih, Zoran Tošić je strelac, čovjek koji je, tako da kažem, povratnik u redove Partizana od 2017. godine, nakon što je igrao u CSKA. U derbiju 8. kola fudbalske Premier Lige Bosne i Hercegovine Tuzla City bila je bolja od Sarajeva. Već u 8. minuti Ubiparik dovodi Tuzla City u vodstvo nakon penala 1:0. U 30. sekundi drugog poluvremena odbrana Sarajeva odlično je propratila Crnkića dok je sve fino istrčao i zabio za 2:0. Krasno su ga ispratili. Do kraja je Sarajevo samo uspjelo ublažiti ovaj poraz golom Ahmetovića u 90. minuti. Bravo za tim Azmira Husića. Čovjek je napravio ekipu, možda Tuzla ove godine bude imala i prvaka države. To jest sljedeće godine. Bilo bi to sve do narodnog izdanja sportskog programa. Lijep pozdrav!